Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U Tirani se održava dvodnevni samit lidera Evropske unije Zapadni Balkan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić učestvuje na samitu. Potpisana je roaming deklaracija između dela operatora iz Evropske unije i operatora Zapadnog Balkana, što znači niži roaming između zemalja Evropske unije i Zapadnog Balkana od oktobra 2023. godine. Roaming deklaracija predviđa da će prve benefite korisnici osetiti već od naredne godine, izjavio je danas za Tanjug u glavnom gradu Albanije generalni direktor Telekoma Srbija Vladimir Lučić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić se tokom dana sastao sa nizom zvaničnika iz više zemalja sa kojima je razgovarao o svim važnim temama. Dok traje samit, u Tirani se održava i protest opozicije koju predvodi lider Demokratske partije i bivši predsednik Albanije Sali Berisha. Na protestu je došlo do incidenta kada je nepoznati muškarac fizički napao Berishu, prenose reporteri. Incident se dogodio tokom protestne šetnje koja se održava zbog, kako su naveli, odbrane evropskih vrednosti koje ugrožava albanski premijer Edi Rama. Josep Borelj po dolasku na samit Evropske unije Zapadni Balkan u Tirani na pitanje o dijalogu Beograda i Prištine rekao je da je važan trenutak za to. Borelj je poručio da je poslednja verzija predloga u dijalogu već prosleđena Beogradu i Prištini. Spor oko tablica je završen. Sada strane moraju da se angažuju oko dijaloga uz predlog koji je na stolu, a kojem su značajan doprinos dale Nemačka i Francuska, objasnio je Borelj. Ocenio je također da je danas važan dan za Zapadni Balkan, jer se prvi samit Evropske unije održava u regionu. Tribinom Starajmo se zajedno, koja je organizovana danas u dnevnom boravku u Staropazovačkom parku, završen je petomesečni projekat Centra za socijalni rad Stara Pazova pod istoimenim nazivom. Projekat je bio fokusiran na unapređenje starateljske zaštite mladih, odraslih i starijih lica u opštini Stara Pazova. Ova ciljna grupa je prepoznata kao osetljiva usled nedostatka potrebnih usluga, tako da je cilj bio unapređenje kvaliteta života lica koja su pod starateljskom zaštitom i podrška starateljima, objasnila je Dajana Kostić, koordinator projekta. Sa starateljima se radilo edukativno kroz dnevno okupacione aktivnosti i međusobno upoznavanje. Jednom nedeljno su bila predavanja lekara, pravnika, psihologa, a za štićenike su organizovane i radionice. Direktorka Centra za socijalni rad Rada Žugić je na završnoj tribini izrazila zadovoljstvo sa još jednim uspešnim projektom. Realizovan pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, a u završnoj tribini su prisustvovala Joland Korora, pomoćnica Pokrajinskog sekretara za socijalnu politiku, takođe Nataša Milić-Milaš, pomoćnica predsednika opštine Stara Pazova, predstavnici drugih institucija, staratelji i štićenici. U sali Bele zgrade u Staroj Pazovi danas je održana radionica u okviru takmičenja mladih inovatora. Učešće su uzeli učenici osnovnih i srednjih škola sa teritorije Staropazovačke, ali i okolnih opština. Drugi deo takmičenja biće realizovan u četvrtak, kada će učesnici imati priliku da predstave svoje biznis planove. U svetu su najskuplje ideje, a najbolje svakako imaju mladi ljudi, pa će tako učenici osnovnih i srednjih škola svoje originalne vizije imati priliku da predstave na 35. takmičenju mladih inovatora u Staroj Pazovi. U sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana je radionica na kojoj su učenici edukovani kako da formulišu svoju poslovnu ideju, da je analiziraju i ocene sa finansijskog i etičkog aspekta. Cilj događaja je da se kroz radionice savlada izrada poslovnih planova i predstavljanje poslovnih ideja i na taj način podstaknu mladi da što kvalitetnije i kreativnije primenjuju naučeno. Organizator ove manifestacije je Savez pronalazača Srbije, a istu je podržala i opština Stara Pazova na čelu sa predsednikom Đorđem Radinovićem.
U Lisabonu je počeo svetski kongres dijabetesa, najveći događaj koji se organizuje na temu šećerne bolesti u svetu. Uzimajući u obzir da svaka deseta osoba na planeti ima dijabetes, ovogodišnji kongres je pod posebnom pažnjom svetske javnosti. Delegaciju naše zemlje predvodi Aleksandar Opačić, predsednik Dijabetološkog saveza Srbije, koji je zajedno sa saradnicima već učestvovao na Generalnoj skupštini Međunarodne dijabetes federacije i kao predsednik saveza jedini imao pravo glasa ispred naše zemlje. Značajno je napomenuti da je upravo u Lisabonu i akademik profesor dr. Nebojša Lalić, koji je zvanično preuzeo mesto predsednika Evropskog ogranka Međunarodne dijabetes federacije. Osim uvođenja jedinstvenog elektronskog zdravstvenog kartona, naredni korak u digitalizaciji zdravstvenog sistema je povezivanje svih ustanova i lekara specijalista kroz elektronski uput i elektronski medicinski dosije i olakšavanje pristupa pacijenata lekarima specijalistima. Uspostavljanje elektronskog dosijea biće jedan od ključnih reformskih prioriteta Saveza za zdravstvo, koji će pružiti podršku Ministarstvu zdravlja i resornim institucijama u ovom poslu, saopšteno je na konstitutivnoj sednici NALED-ovog radnog tela. Ideja kod uvođenja dosijea je da pristup ovoj evidenciji dobiju i lekari u privatnim ustanovama u cilju efikasnijeg lečenja. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom. Vetar slab do umeren, istočni i severoistočni, a na jugu zemlje južnih pravaca. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 7, najviša dnevna od 5 do 14 stepeni. Pratili ste vesti Radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!